Omladinski fudbalski klub Bečej 1918 ugostio je na gradskom stadionu kraj Tise u okviru osmine finala Kupa područnog fudbalskog saveza Subotica ekipu Vojvodine iz Bačkog Gradišta, a nakon 90 minuta igre plasman u četvrtfinale takmičenja izborili su gosti koji su slavili sa 1:3. Prvi deo utakmice protekao je u izjednačenoj igri bez većih prilika, lopta se najčešće zadržavala na sredini terena, a prva ozbiljna šansa viđena je tek u 27. minutu, kada su gosti nakon kornera zapretili golu Bečejaca, dok je 3 minuta kasnije Ilić snažnim udarcem sa distance pogodio prečku. Kada se već činilo da će se na odmor otići bez pogodaka, domaći tim dolazi u vođstvo u 45. minutu. Nakon kornera najviši u skoku bio je Đekić i glavom zatresao mrežu za 1:0, što je bio konačan rezultat prvog poluvremena. Drugo poluvreme donelo je mnogo više uzbuđenja, tempa i drame. Već u 50. minutu Vojvodina je izjednačila nakon autogola Kovačeva, da bi samo 3 minuta kasnije Vasić preciznim udarcem preokrenuo rezultat na 1:2. U nastavku su gosti imali nekoliko odličnih prilika da povećaju prednost, a u 77. minutu Ilić je ponovo zatresao okvir gola. Nemila scena viđena je u 85. minutu, kada su se posle ispucane lopte glavama sudarili Jović i Marković, zbog čega su obojica završila u domu zdravlja na pregledu i šivenju. Do kraja meča Vojvodina je uspela da potvrdi trijumf. U samom finišu ponovo se u listu strelaca upisao raspoloženi Vasić, koji je iskoristio prostor po levoj strani i preciznim udarcem postavio konačnih 1:3. Mi svi igramo fudbal da pobedimo. Bio to kup, bilo to kombinovano. Naravno, niti želimo da kažemo sad da nam kup nije prioritet, ali gledamo da gradimo neki mentalitet pobednički. Lepa je utakmica, derbi je lokalni, bilo je publike i danas. Imali smo svi svoje prilike i šanse, svoje neke ideje u igri. Rezultat je takav kakav, ja sam generalno zadovoljan. Pre svega čestito bi na pobedi, mislim da je stvarno bila zaslužena, da jednostavno su više želeli od nas, iskoristili svoje prilike, a i pored tih prilika, sigurno, pored tih postignutih golova imali su još par svojih šansi i videlo se svakako veća želja, volja i borbenost na svakom delu terena. Da li ne se to vodstvo, ne znam, opustilo ili ne znam šta, ali desio se pad i u fizičkom smislu i koncentracija i samim tim ovakav ishod rezultata, da kažem, je i realan. Nakon kup utakmice u kojoj je Vojvodina iz Bačkog Gradišta obezbedila plasman u četvrtfinale, oba tima se sada vraćaju prvenstvenim obavezama, gde ih očekuju veoma zahtevni protivnici. Bečejci će u nedelju gostovati u Gložanu, gde će ih dočekati drugoplasirana ekipa budućnosti. Domaćin je u odličnoj formi i sa velikim ambicijama u nastavku sezone, dok će izabranici trenera Bečeja pokušati da pruže čvrst otpor i poprave utisak nakon kup eliminacije. Nama se generalno pokazalo ove polusezone da mi više bodovi nekako smo rasterećeniji kad igramo na strani. Tako da sigurno imamo neke šanse koje ćemo da tražimo u Gložanima i sigurno da ne idemo sa belom zastavicom. Znamo da igramo protiv, da kažem, kvalitetnije ekipe sigurno u ovom momentu, što pokazuje rezultati, ali pravili smo već iznenađenja ove polusezone protiv Kule, protiv Kule u gostima, tako da ne vidim nijedan razlog zašto ne bi napravili još jedno iznenađenje protiv Gložana. Tako da ne idemo sa belom zastavicom i sigurno tražimo svoju priliku i šansu, ali opet kažem, voleo bi da bar protiv Bačkog Gradišta igramo u kompletnom sastavu, jer bukvalno od prve utakmice ove polusezone nije nam se dalo da se okupimo u celom broju. Sa druge strane, Vojvodina iz Bačkog Gradišta, ohrabrena pobedom u kupu u svom domu, dočekuje trećeplasirani Hajduk iz Topara. Biće to pravi test za ekipu iz Bačkog Gradišta, koja će pokušati da iskoristi domaći teren i dođe do važnih bodova. Nas očekuje Hajduk iz Topara, malo smo u problemu, imali smo u Ravnom Selu 2 povređene igrača bonusa, Maloga Dašića i Luku Milanovića. Oba dvojice su u lungetama, sad čekamo i to, malo je to problem, ali tu smo, borit ćemo se i stremimo ka nekim većim ciljevima, u dobroj smo seriji, ne igramo loše, borimo se i dolazi nam onako dobar protivnik sigurno, s kojim mi nemamo, da kažem, nema tu puno tajni, ali idemo da pobedimo svaku utakmicu i nadamo se tome i gledamo, nadamo se da ćemo prosto biti bolji i da ćemo napraviti iskorak ka vrhu tabela.